Kantonalna uprava civilne zaštite Tuzla je u saradnji sa općinskim službama civilne zaštite i BH MAKOM sastavila listu prioriteta deminiranja i stvorila preduslove za deminiranje u ovoj godini. Nadamo se da će deminerska sezona biti uspješna kao i prošla godina, gdje smo ostvarili najbolji rezultat u dosadašnjim izvođenju operacija deminiranja i time stvarati uslove da naši ljudi se vraćaju na svoje prijeratna ognjišta i da se stvaraju uslovi za razvoj kompletne privrede i svega onoga što je za dobrobit našeg stanovništva u našoj državi BiH. Uoči početka nove deminerske sezone u Tuzli je upriličena do obuka deminerskih timova. Obuka traje svake godine, znači u trajanju od 2 dana, to je do obuka, gdje se nadograđuje znači znanje i analizira se prethodni rad u prethodnim godinama, odnosno u prethodnoj godini šta je urađeno i koliko je rezultata ostvareno. Cilj do obuke je da se demineri podsjete na nešto specifično i nešto novo što je uvedeno znači u operacije deminiranja. Ujedno, osim deminiranja, znači radi se i EOD operacija, odnosno uklanjanje neeksplodiranih ubojnih sredstava na teritoriji federacije i šire. Zaista su jako bitne i specijalističke obuke koje mi medicinari dodatno prolazimo, kako bi bili spremni za sve te, ne daj Bože, situacije. U Sapni je već počeo nastavak deminerskog projekta započetog prošle godine, a na terenu su demineri Norveške narodne pomoći. Ovisno od vremenskih uslova, očekuju i skori zvanični početak deminerske sezone u Tuzlanskom kantonu, a ovih dana u toku su i deminerski radovi na području Hercegovine.